Ovih se dana Milorad Pupovac u saboru strašno razjario, pa je likove oko sebe nazvao pederima i huljama. Iskreno govoreći, u moje vrijeme, a davno je to bilo, mi smo govorili za pedere da su to ljudi koji su moralno izvitopereni. Tada se nije mislo na homoseksualce, nego na pljačkaše i lažove. Što se tiče toga, gospodin Pupovac je u pravu da u Hrvatskom saboru i u hrvatskoj politici sjede pederi, oni koji su ovu državu opljačkali, veleizdajnici koji su je doveli na rub propasti. No, međutim, gospodina Pupovca treba pitati što je on radio 20 i nešto godina. Pa i on je s tim pederima bio i on je dizao rukicu za propale projekte. Znam da mu nije lako jer ga napadaju da je Srbin, ali ću ga utješiti. Njemu je 1000 puta bolje, ja sam Hrvat iz Hrvatske, ne radim nigdje, spamaju me, maltretiraju, progone me tajne službe, privode u policiju, izgleda da nije najgore u Hrvatskoj biti Srbin.